Mersud je na birovu već više od godinu dana. Po struci je operater i kaže da bi volio nastaviti raditi u ovoj oblasti. To je i razlog zašto se prijavio na ovaj konkurs, kazavši da je generalno ovakvih prilika za nezaposlene vrlo malo. Ja bi se opredijelio za neke, da kažem tako, intelektualne usluge, općenito. Normalno, oni koji se bave zanatima, oni se opredije prema zanatima. I ono što su već radili u životu. Tako da, to je neko moje mišljenje. Mislim, već je ovdje ovih kolega koji su došli tu. Grad Tuzla kao partner priključen UNDP u novom projektu. Šef službe za ekonomski razvoj i društvene djelatnosti grada Tuzle kaže kako je sve spremno za podnošenje prijava nezaposlenih osoba. Na konkurs će se moći prijaviti fizička lica koja želi pokrenuti vlastiti biznis. Ono što je bitno naglasiti jeste da će se od svih jedinica lokalne samouprave odabrati njih 40 koji će dodatno imati svoje edukacije i treninge, od kojih 40 će 5 njih biti odabrano za finansiranje od strane UNDP-a u iznosu od po 7.000 KM-ova. Lakić dodaje da u konkursnu proceduru za dobijanje projekta nije uključena jedina oblast poljoprivrede, koja će naknadno biti obuhvaćena drugim projektom UNDP-a.